Allah rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalina ma ba'd. Meni je prvenstveno drago što se danas nalazim među vas i što ću imati priliku da vam se obratim i već imate skript ispred nama, ispred sebe, a to će biti govor o Mubarak mjesecu Ramazanu. Ali evo ja ću vas jednu stvar zamoliti prije nego što krenem ja sa izlaganjem, da dođete ovdje spremne da napravite halku. Ovdje smo s desne strane, dođu ovdje ispred slobodno. Još nismo pošli nikog ujedati, tako nemojte se bojati. A i napravili ste puno kilometara, pa bolje da... Prije nego što krenemo sa samim prvim predavanjima, to je nagovještaj dolaska Mubarak mjeseca Ramazana. Drago moja braćo, uvažene sestre, ja bih želio da vas, prvo sebe, a onda nakon i vas, da spomenem jedan hadis Rasula sallallahu alejhi ve selleme koji ukazuje na vrijednost izučavanja šerijatskog znanja, odnosno prisustanjima, mjestima gdje se Allah tebareke ve taala spominje, gdje se izučava njegova vjera. Iako ti hadisi govore o džamijama, odnosno Allahovim kućama, izučavanju Allahove knjige, međutim, kažu islamski učenjaci da se to ipak odnosi na svako sjelo na kojem se izučava Allahova vjera, ali isto tako podučavamo se propisima naše vjere. Pa ako se Bog da nadati da i mi ovdje otkupljeni da popadamo po taj hadis, a zaista je taj hadis velik i važan, u kojem kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, neće se iskupiti niti jedna skupina ljudi. Da to budu 3 čovjeka i više i da sjede i da iščitavaju Kur'an ili se možda međusobno posjećaju na određene propise. Ne mora to uvijek biti strogo predavanja. Kaže Allah tebareke ve taala, po pitanju njih će se opisati 4 stvari. Prva je da će na njih se spustiti Allahova milost, da će meleci obuhvatiti svojim krilima, da će se na njih spustiti smirenost i da će Allah tebareke ve taala spomenuti kod onih koji su bolji od ove skupine, a to su meleci. I isto tako u drugim hadisima Resul sallallahu alejhi ve selleme pojasnio da kod Allaha tebareke ve taala postoje meleci čija jedina misija da tragaju za sjelima gdje se izučava Allahova vjera ili se spominje govor Allah azza ve dželle, da se zikri, i kada iznađu taka sjela onda se međusobno dozivaju i kažu našli smo ono što tražite. I onda dođu meleci i stavljaju jedni za drugi krila sve tako do nebesa. A potom se desi dijalog između njih i njihovog gospodara, iako Allah tebareke ve taala je sveznajući, sve zna šta se dešava. I tako da Allah tebareke ve taala kada pita meleke, ne pita u kontekstu da bi ga obavijestio ono što Allah ne zna. Međutim, sa jednim takvim dijalogom želi da se nama ukaže na vrijednost sjela na kojem se izučava Allahova vjera, pa i kaže, pita Allah tebareke ve taala, šta ste našli? Kaže, našli smo sjela. Pa i pita Allah tebareke ve taala, šta rade moji robovi? Kaže, spominju te. Pa kaže, da li su me vidjeli? Nisu. A šta kada su me vidjeli, još više i te kada spominjali? Po čega traže zaštitu? Kao džehennemske vatre. Pa su vidjeli vatru? Nisu. Pa kaže, da su vidjeli vatru, šta bi radili? Kad još bi se više uticali? I šta traže? Traže, kaže, tvoje zadovoljstvo, traže tvoj džennet. Pa su vidjeli džennet, kada nisu. A kada šta bi radili, da su vidjeli, kada još bi više traži džennet. Pa kaže Allah tebareke ve taala, ja uzimam vas, meleke, za svjedoke, da sam ja oprostio. Ali isto tako meleci prenosi Allahu tebareke ve taala, pa kaže, ima između njih čovjek koji nije od njih. Znači nije on došao maksuzije na jedno tako sjelo, ne znam, negdje ga ti u putu pokupio, ili on možda ima neko dunjaluško pitanje, pa je došao s tobom, ti si rekao, hajde da završimo to, pa ćemo ići.
Ili možda dođe ovdje u džamiju i vidi to jedno sjelo pa se približi i sjedi, pa kaže Allah Đelešanuhu, ali ja se njemu oprostio, ne može sa njima činiti čovjek koji će biti nesretnik. Jer mi danas malo imamo određene rezerve prema predavanjima, imamo rezerve prema sjelima, rezerve kad nas neko pozove da eto učimo Kur'an, halke Kur'ana, nekako imamo ljenosti prema tome i nekad možda konstatujemo pa kažemo, ali nemam ja šta novo da naučim, ja sve znam. Sjela ovakva nisu jedina, znači cilj, a to je da mi naučimo nešto novo. Kad bi tako bilo, onda nas velika većina ne bi imala šta im dolaziti. Jer ja danas neću vam ništa reći nešto novo što vi niste čuli sa nekoj knjizi koja je tamo negdje, niko je nije vidio pa ja sam to izvuku, pa ću vam danas nešto novo reći. Ali evo kada bi insan samo se držao ovo prethodno spomenutog hadisa, da se tome nada, a to je da ga obuhvati Allahova milost i da se na ovu zajednicu spusti Allahovo smiraj i da te Allah Đelešanuhu tebe i mene po imenu spominje kod meleka, to je čovjeku dovoljno i on može da ide, ne mora ništa više naučiti. I onaj koji kaže ja sam sve naučio, onda mu treba reći ali nisi naučio ovaj hadis. Jeste, ti si sve naučio, ali nisi ovaj hadis naučio i drugi koji govore o vrijednostima da se izučava Allahova vjera. I kažu da kod imama Ahmeda kada su ljudi dolazili, nisu svi dolazili da bi izučavali šerijasko znanje. Već bi neki od njih dolazili da vide imama Ahmeda, da vide kako se on ponaša, kako se učenjaci obnašaju. Isto tako da vidiš nekoga svoje vraće, da se sa njim posalamiš, da se ispitaš, pogotovo sada u našem trendu gdje se mi ni ne vidimo, ni ne čujemo i tako dalje. Znači ima i drugih koristi od ovakvih druženja i zato da čovjek ne treba nešto puno računati, nego se pokušati odazvati i prisustvovati sa nadom da vam Allah Đelešanu oprosti. Pa naše prvo predavanje, vi imate ispred sebe određene tačke, a to je nagoveštaj dolaska Mubarak mjeseca Ramazana. Pa kažu drugovi Resula sallallahu alejhi ve selleme da je Allahov poslanik imao običaj prije nego što dođe Ramazan. Evo i kod nas ostalo možda neki 10 dana. Pa znači bila praksa Resula sallallahu alejhi ve selleme da prije nego što dođe Ramazan on bi se obraćao svojim drugovima pa bi im govorio: došao vam je mjesec, Mubarak mjesec. Allah je propisao da prostite u njemu. U njemu se otvaraju vrata nebesa ili Allahove milosti, ili se otvaraju dženevska vrata, zatvaraju se džehennemska vrata i u njemu se bacaju okvora prokleti šejtani. U njemu ima noć koja je bolja od 1000 mjeseci i onaj koji bude lišen dobra te noći zaista je lišen svakoga dobra. Kada Resul sallallahu alejhi ve selleme obraća se svojim drugovima, ali evo ja vama sada govorim, pa kaže došao je mjesec Ramazan. Pa dobro, koji je to cilj? Šta vi ne znate da će za 10 dana doći Ramazan? Znate vi to? Kao što su i drugovi Resula sallallahu alejhi ve selleme znali. Pa onda koja fajda da njima kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme dolazi vam mjesec Ramazan kad oni to znaju? I zašto Resul sallallahu alejhi ve selleme svojim drugovima govori da je došao Mubarak mjesec Ramazan, a on nije došao? Znači on mi se obraća u prošlosti, ali cilja budućnost. Kaže Resul sallallahu alejhi ve selleme došao vam je mjesec Ramazan, a u stvari želi da kaže doće vam mjesec Ramazan. Resul sallallahu alejhi ve selleme na taj način želio je da nas pomene svoje drugove, ali isto tako ummet, da im dolazi jedna velika blagodat i da dolazi jedan veliki mjesec, Mubarak mjesec, isto tako mjesec u islamu i da se nama kaže dolazi vam Mubarak mjesec Ramazan, dobro ga se za njega pripremite i iskoristite ga na najbolji mogući način.
I isto tako kada je Resul sallallahu alejhi ve selleme rekao svojim drugovima da je došao mjesec, znači govori u prošlosti, a cilja budućnost, kao da im je želio reći mjesec je već nastupio. Znači ta blizina u stvari ukazuje da je već nešto nastupilo. Pa je želio reći nastupio je već mjesec Ramazan, tako ga ti smatraj, tako ga ti doživljavaj. I onoga trenutka kada nastupi mjesec Ramazan, onda dobro poskoči i posvijeti se ibadetu. A potom Resul sallallahu alejhi ve selleme opisuje mjesec da je on mubarek. Kako to ili na koji način Ramazan biva beričetli? Vi čuli i slušate tu riječ, taj termin je poznat, a to je da je nešto beričetli. A to je da on u sebi nosi mnogo hajra. I može to nešto biti neznatno, malo, ali u sebi ima mnogo hajra, odnosno ima beričeta. Pa kažu islamski učenjaci da to u stvari znači da je mubarek mjesec mubarek po pitanju dunjaluka i po pitanju ahireta. Međutim, njegov beričet po pitanju ahireta ili vjere ili ibadeta i nagrade, to je prioritetno. Kako da je to mjesec Ramazan beričeti po pitanju dunjaluka? Allah dželešanuhu u mjesecu dane i više nafake i lakše se privređuje i sa druge strane siromasi uviđaju beričet mjeseca Ramazana, odnosno plemenitost muslimana dođe do izražaja kao što je dolazila plemenitost Resula sallallahu alejhi ve selleme. Pa se onda više udjeljuje. Također, sadakatul fitr se isto udjeljuje u mubarek mjesecu Ramazanu. Neko od muslimana isto tako izdvaja svoj zekijat u Ramazanu, pa su sve to vidovi beričetli mjeseca Ramazana po pitanju dunjaluka. A po pitanju ahireta, odnosno po pitanju nagrade, kažu islamski učenjaci, Ramazan je beričet na sljedeći način. Vi ćete naći da postoje određeni ibadeti u mjesecu Ramazanu koji imaju van mjeseca Ramazana. Klanjati 5 dnevni namaza, a to je obaveza i u Ramazanu i mimo Ramazana. Učiti Kur'an isto tako, dijeliti sadaku. Ali međutim kažu da je nagrada za ta djela u mubarek mjesecu Ramazanu veća ako Bog da. Ali isto tako kažu postoje ibadeti u mubarek mjesecu Ramazanu. Ti ibadeta nema mimo Ramazana. Pa postiti cijeli jedan mjesec, to je samo obaveza u Ramazanu. Mimo Ramazana nema obaveznog posta. Taravija namaz ne mora sad znači da su ti svi ibadeti vađibi. Određeni su mustahabi. Taravija namaz ili noćni namaz, ona je svojstvena Ramazanu. Itikaf, sadakatul fitr, učenja Kur'ana kako je Resul sallallahu alejhi ve sellem učio, iftar, lejletul kadr, sehur, sve su to ibadeti koji su svojstveni mubarek mjesecu Ramazanu. I ako mi ne iskoristimo to u mubarek mjesecu Ramazanu, i ako nas to prođe, nema više prilike da se to nadoknadi. Sehuri koji su inače, u kojima beriče da ustaje čovjek na njih, kada prođu, ne mogu se više nadoknaditi. Možda će neko reći da doći sljedeći Ramazan. Aha, mašallah. Što je tu tebi neko dao garanciju od Allaha tebareka ve taala da ćeš ti živjeti ili ja da ćemo živjeti do sljedećeg Ramazana? Ne može sebi niko garantovati da će doživjeti sljedeći Ramazan da će to nadoknaditi.
Jer imate i vidite da ima primjera koji su muslimana koji su prošli Ramazan živjeli, međutim nije će doživjeti jer su preselili. I nema više prilike da se to nadoknadi. I onda u tome kontekstu dolazi hadis Resula sallallahu alaihi ve selleme u kojim se prenosi da se Resul sallallahu alaihi ve selleme popeo na mimber. Pa je govorio amin, amin, amin. Pa su ga drugovi upitali zašto si to govorio o Božji poslaniče. Kaže Resul sallallahu alaihi ve selleme došao mi je Džibril i rekao mi je o Muhammede reci amin. Neka propane i neka bude ponižen onaj koji doživi Mubarek mjesec Ramazan, pa mu se ne oprosti. Pa je Resul sam rekao amin. I druge dvije stvari su, kaže onaj čije se ime spomene u prisustvu tog insana, pa ne donese salavat, kaže neka propane, kaže Resul sam amin. I treća stvar je, onaj koji bude u takvoj jednoj situaciji da njegovi roditelji dožive kod njega starost i njemu se ne oprosti, kaže Džibril reci amin o Muhammede, kaže rekao sam amin. I se sad mi trebamo zapitati zašto Resul sallallahu alaihi ve selleme koji je odlikovan sa milošću, kako to da on moli protiv svojih pripadnika ili sledbenika ummeta Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem? Zašto? Znači, na koji to način insan zasluži da Resul sallallahu alejhi ve sellem moli protiv tebe na nagovor Džibrila alejhi selam? Pa kažu islamski učenjaci, a zar on ne zaslužuje da mu ne bude oprošteno? Doživio si mjesec Ramazan i u njemu imaju svi ti ibadeti. I toliko prilika da se ti oprosti i ti nisi našao shodno niti jednu priliku da se ti oprosti, pa ti onda zaslužuje da se ti ne oprosti. Post nije ti bio povod da se oprosti. Teravija, namaz, itikaf, sadaka i slično tome, ni na jedna vrata ili ni putem nisim krenuo da se oprosti, pa onda takav insan zaslužuje poslaničku dovu protiv njega. Potom Resul sallallahu alejhi ve selleme da bi posticao svoje sedbenike da Ramazan provedu onako kako treba, odnosno da nas postiče, nabraja određene vrijednosti ili odlike Mubarek mjeseca Ramazana. Pa prvu kaže Resul sallallahu alejhi ve selleme, Allah vam je propisao da Mubarek mjesec Ramazan postite. I kao što sam prethodno spomenuo, jedino je nama obaveza muslimanima da cijeli mjesec postimo je Ramazan. Ali međutim, opet ćemo možda mi reći, ali šta je to novo, pa svi ćemo mi postiti. Odlično. Ali postavlja se jedno drugo pitanje i to je termin u islamu, a to je li taj post prihvaćen kod Allaha tebareke ve taala. Jeste, svi ćemo mi postiti u tome kontekstu da će sa nas pasti obaveza i da nismo dužni napaštati i reći se za nas ovo je postio mjesec Ramazan. Ali ima li neko da može za sebe reći moj je post prihvaćen? A to je važnije u stvari, na tome mora raditi čovjek, da njegov post bude prihvaćen, odnosno da ima nagradu za to, ne samo da je ispostio mjesec Ramazan. Jer ako ćemo u tome kontekstu gledati, pa ima životinja koju mogu više postiti od nas. Ako je samo u pitanju ostavljanje hrane i pića, isto tako strasti. Deva, koliko ona može postiti? Ona može postiti iza reda možda 2-3 Ramazana. Ali se od nas traži da naš post bude prihvaćen. Kako će biti prihvaćen post? Mimo ostavljanja hrane i pića, isto tako strasti, da se ostave gresi.
Ili rekao Resul sallallahu alaihi ve selleme, onaj ko ne ostavi ružan govor i djelovanje po njemu i djelovanje kao džahila, neznalice, nema potrebe da on ostavi svoju hranu i piće, strast radi Allaha te bareka ve taala. Odnosno njegov post je neprihvatljiv. Jer nagrada za post koji je prihvaćen kod Allaha dželešanuhu je neograničena, nije definisana. Svako dobro djelo koje ja i ti učinimo, ono je predmet nagrade 10 puta, 700 puta ili koliko Allah dželešanuhu hoće. Post nije definisan. Jer je rekao Allah dželešanuhu hadis kusi, svako djelo pripada sinu Adamu, osim post pripada meni i ja ću nagraditi za njega. Nije rečeno kako. Ali mi možda možemo približiti sebi tu nagradu na način da pokušaš shvatiti kakva bi mogla biti nagrada najplemenitijeg, najdarežljivijeg i onaj koji posjeduje što su se nalazi na nebesima i zemlji, a to je Allah dželešanu. Sada ti 5 ljudi koji su 5 različitih kategorija po pitanju imetka, da ti on obeća nagradu, ti bi pojmao njihovo obećanje na različite načine. Pa ovaj koji je skromnog materijalnog znanja, rekao bi njegova nagrada vam mogla biti do te razine. Ali ako bi ti čovjek milioner obećao nešto i poslije toga ti, ne znam, dao možda 500 eura, to bi bila sramota za njega u tvojim očima. Rekao bi, a jes, brate, škrt. Šta je to 500 eura u odnosu na njega? Što si mi ovo što obećavao? A šta misliš onda koja će biti nagrada ako ti Allah obeća? A sve što je na nebesima i na zemlji od riznica, to je Allah je vlasnik toga. A u drugom hadisu kaže Resul sallallahu alaihi ve selleme, kada govori o nagradi posta dobrovoljnog za jedan dan. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve sellem, onaj koji posti jedan dan na Allahovom putu, Allah će ga udaljiti 70 godina od džehennemske vatri. Znači, jedan dan postiš dobrovoljni post. Ovdje se ne govori o obaveznom postu. I taj post bude primljen. Allah će te 70 godina udaljiti od džehennemske vatri. I sad to pomnožiti sa 29 dana ili 30 koliko ima recimo Ramazan, pa ćeš vidjeti kolika je ta cifra. A to je predviđeno za dobrovoljni post. A šta misliš onda za obavezni post? I onda se mora na tome raditi da post bude prihvatljiv kod Allaha, a ne samo da se posti da bi se izvršila obaveza. A potom kaže dalje Resul sallallahu alejhi ve sellem nabrajajući određene vrijednosti mjeseca Ramazana i kada nastupi prva noć Ramazana. Znači prije Ramazana, prije prvog dana posta, znači kada nastupi akšam namaz, šta se dešava? Otvore se vrata dženneta, ili vrata nebesa, ili vrata Allahove milosti. I zatvore se džehennemska vrata. I ta se vrata, znači džennetska, ne zatvaraju sve dok se ne završi Ramazan. A džehennemska se ne otvaraju dok se ne završi Ramazan. I prokleti šetani se bace u okove. I poviče onaj koji poviče, ti koji želiš dobro približite, a ti koji želi zlo udalji se. I Allah dželešanu svakoga dana kod svakoga iftara oslobodi određenu skupinu svojih robova od džehennemske vatri. Znači koliko je Ramazan vrijedan kod Allaha tebareka ve taala. Dešavaju se ogromne promjene u svijetu gajba. Pa iz počasti prema mjesecu Ramazanu i njegovom nastupanju, znači odmah prvu noć ili prvi dan, kako se izrazio,
otvore se dženevska vrata i ne zatvaraju se dok ne završi se mjesec Ramazan. Šta to znači? Jeste da ima jedno tumačenje da u stvari, pošto ima mnogo prilika u mjesecu Ramazanu, da se otvaraju dženevska vrata u kontekstu da postoji mogućnost da sebi privrediš džennet. A isto je tako drugo tumačenje, se zatvaraju dženevska vrata, da u stvari postoji mnogo prilika da zatvori dženevska vrata, odnosno da ne uđeš u džehennem. A međutim, drugo tumačenje, i koje preče da se tako tumači, ne doslovno se otvaraju dženevska vrata, zatvoraju džehennemska vrata iz počasti za nastupanje Mubarek mjeseca Ramazana. I isto tako prokleti šetani bace se u okove. Jeste da je pojašnjeno drugim predajama da oni najgori kolovođe, nepokorni asije, oni merede da se bace oni u okove. Zašto? Pa da bi se meni i tebi olakšalo u Mubarek mjesecu Ramazanu. Pa da bi na rahat mogao postiti, da bi mogao učiti Kur'an, da ti ne ubacuje ve sve se prokleti šeitan. I da se umanji djelovanje jednog od najvećih povoda grijeha, a to je prokleti šeitan. Jer nije samo šeitan povod grijeha, ima i drugi povodi. Ali taj najopasniji suži se prostor njegovog djelovanja. I Allah dželešanuhu iz počasti prema postačima baci proklete šeitane okove. I isto tako poviče onaj koji poviče. Kaže, prvenstveno se misli na meleka. O ti koji želiš dobro, približi se, a ti koji želiš zlo, udalji se. Odnosno, želi se reći, ti koji želiš da činiš dobro i želiš da činiš ibadete, približi se, jer je ovo sada tvoje vrijeme i tvoje mjesto. A ti koji želiš zlo i koji želiš da činiš grijehe, udalji se, ovo nije ni tvoje mjesto, niti tvoje vrijeme. I to se poviče svaki dan. Jeste da se to od gajba i mi to ne čujemo. Da ne bi sad došao neko nakon predavanja prije tam Ramazana kada ja čujem meleke dozivaju i tako. To još niko nije tvrdio. Jeste da neka govori pa ima uvijek prvi puta. A po ovom puta nema prvi puta. Ali bi čovjek trebao biti svjestan ovoga poziva. I kažu sam učenjaci, iz ovog se razumije da postoje samo dvije kategorije ljudi po pitanju Mubarek mjesecu Ramazana. Prva je, to su oni koji se približavaju, koji žele činiti dobro. I druga je, koji žele da čine grijehe, isto tako koji žele da čine zlo i nema treće kategorije. Pa tako se tiče nas i svih muslimana, ili možemo biti od prve, ili možemo biti od druge. Nema treće, nema nešto između. I isto tako Resul sallallahu alejhi ve selleme spomenuo je da Allah tebareke ve taala prilikom iftara, svakog iftara, svake večeri, da oslobodi određeni broj svojih robova od džehennemske vatre. I kažu da jedno ovako izražavanje ukazuje da Allah dželešanuhu veliki broj svojih robova oslobodi od džehennemske vatre. I kako sad mi to trebamo tumačenje da pojmamo? Trebamo da pojmamo pa kažemo. Ja ispred sebe imam 29 dana ili 30 dana ili 29 ili 30 prilika da me Allah dželešanu oslobodi od vatre. A onoga koga Allah dželešanu oslobodi od vatre, blago njemu. I to je najveći uspjeh. Znači, ako insan se potrudi u toku jednog dana i čini ibadete i dođe do toga da ga Allah oslobodi od vatre, blago njemu. I potom kaže dalje Resul sallallahu alejhi ve selleme,
u njemu se, znači u mjesecu Ramazan, nalazi jedna noć koja je bolja od 1000 mjeseci. Znači bolja od 1000 mjeseci, nije definisan to koliko je, 1001 ili 2000 ili 100.000, nije definisan. I ta noć koja se nalazi u Mubarek mjesecu Ramazanu, ona je bolja od 1000 mjeseci u kojem nema noći, Lejletul Kadr. I vi ste slušali po tom pitanju izlaganja kada je to noć i u koje vrijeme i tako dalje. Međutim, šta je cilj svega toga? Cilj je da se istražuje Lejletul Kadr. I kad imaš ubjeđenje da bi to moglo biti te noći, da se insan potrudi da i čini u njoj ibadete. Naravno, šta je predviđeno u Lejletul Kadr? Predviđen je noćni namaz. Je znači noći mjesec Ramazana, pogotovo Lejletul Kadr, odlikuje se sa noćnim namazom. Ili da se uči Kur'an, ili da se veliča Allah tebarek ve teala zikr, ili da učiš Kur'an, ili da učiš dove, pogotovo ona dova kada je pitala Iša Resula sallallahu alejhi ve selleme šta bi trebala učiti. I nije predviđeno u Lejletul Kadr da čovjek sa uzme knjige, da on čita knjige, ne znam, ili neku drugi ibadete, to nije predviđeno. I dalje kaže Resul sallallahu alejhi ve selleme, i onaj koji bude lišen dobra, te noći zaista je lišen svakog dobra. Znači onaj kome bude uskraćeno dobro, Lejletul Kadr, znači doživio mjesec Ramazan, i doživio Lejletul Kadr, ali to za njega ne predstavlja ništa, kao svaka druga noć, i bude lišen dobra Lejletul Kadr, on je lišen svakoga dobra. Pa Resul sallallahu alejhi ve sellem na ovakav jedan način nagovještavao dolazak Mubarek mjeseca Ramazana i pojasnio je svojim drugovima da je mjesec Mubarek i da u sebi sadrži mnoštvo prilika za oprost grijeha. A potom je Resul sallallahu alejhi ve sellem spomenuo određene odlike Ramazana, ne sve, da bi kod njih izazvao tu želju da rade. Ono što je usko vezano za ovu temu, a to su još dvije stvari, to ću spomenuti. Prva je stvar praksa Resula sallallahu alejhi ve sellem prilikom viđenja mlađaka. Mlađak se može vidjeti prvu noć, drugu ili treću. Poslije toga više nije mlađak. Resul sallallahu alejhi ve sellem kada bi vidio mlađak, učio bi određenu dovu. Šta to znači? Da je Resul sallallahu alejhi ve sellem u toku jedne godine 12 puta bi učio tu dovu. A tako bi učio kad bi vidio mlađak kraj mjeseca Ramazana. Naravno, oko vjerodostojnosti hadisa koji ću ja citirati, postoji razilanje između samih učenjaka. Tako da znamo tu činjenicu da ne možda sutra neko konstatovao pa rekao dobro, ona je došao i dolazio i govorio o hadisima, a ti su hadisi nevjerodostojni. Pa nisu svi rekli da su nevjerodostojni. Ili evo, ako hoćeš uzmimo da drugi neki pravac, a to je da možeš govoriti o vrijednostima određenih dijela, oslanjajući se na slabe hadisa, naravno koji nisu skroz slabi ili koji nisu lažni. Šta bi Resul sallallahu alejhi ve sellem radio kada bi vidio mlađak? Izgovarao bi sljedeću dovu pa bi rekao Allahu ekber. Allahu moj, neka nam mlađak dođe sa sigurnošću i imanom, sa zaštitom islamom. Moj i tvoj gospodar, znači obraćao se mlađaku, je Allah. Ti si mlađak upute i dobra. Isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem bi još dodavao, a to je neka nam mlađak dođe sa blagostanjem. I da u njemu činimo ono što naš gospodar voli i ono sa čime je zadovoljan. Ja prvenstveno, znači, ciljam da učim ovu dovu prilikom viđenja mjeseca Ramazana i da onda u toku Mubarek mjeseca Ramazana
živimo sa značenjima ove dove, a vidjet ćete da su to velika značenja. Znači, Resul s.a.v. kad vidi mlađa, kaže Allahu ekber. Allah je najveći. Allah je veći od svega. Ima ovdje tako način izračavanja, pa ti kažeš Allah je veći od svega. Ali ovdje uopšte ne postoji poređenje. Ti kad kažeš ovo je veće od ovoga, znači i ovo je možda nešto vrijednije i veliko. U odnosu na Allah te bareka ve taala ništa ne postoji da nešto vrijedi i da je nešto veliko. Nego se tako jednostavno govori i izražava. Znači Allah dželešanu je veći od svega i veći je od mlađaka. Jer su neki obožavali mlađaka. I onda Resul s.a.v. kaže gospodaru noš. Znači priznaje rububijet Allaha i njegovog gospodarstva. Kaže gospodar koji će nam doći ovaj mjesec. Daj da nam dođe sa sigurnošću i bezbjednošću. Sigurnost i bezbjednost po pitanju prvenstveno naše vjere, ali po pitanju i naših života, i naših porodica, i naših dobara i svega ostaloga. I možda ćemo mi samo moći vrijednovati blagodat bezbjednosti kada ne do Allah to čovjek izgubi i kad živi u strahu. Džabe je tebi džamija ako ti ne smiješ doći u džamiju. Možda je nekako najbliži primjer kada je bila ona korona, da vi Šveđani ste bili drugačiji svijet. Ali ovi koji su prakticirali te neke mjere, nije se smjelo otići u džamiju. Čak kasnije kad su dozvoli, niko ne smije promoli nos napolje. Kad se vrati u kuću, oni ga očiste, hemijsko čišćenje, strah. Znači, nema bezbjednosti. Pa kada daj Allahu da nam dođe Ramazan, a da smo mi bezbjedni po pitanju naše vjere, da ja rahat ustanem na sehur, da idem na teraviju. Kako ćeš ti sad trebaš otići na teraviju, a ne znaš ćeš se vratiti živ? Rekao bi halali, ovo sunnet je klanja u kući i sve ostale mesele koje mi znamo i mi bi to sebi fino prezentirali, ne bi mi micali iz kuće. Pa kaže daj da u Mubarek mjesecu Ramazanu budemo bezbjedni. I daj nam jumn, blagostanje. Jer mi možda ne možemo nekada zamisliti da postoje muslimani da nema šta da jede po pitanju sehura i nema se čim iftariti. On postoji. Postoji. Možda bi se mi uvjerili, treba nas uzeti i odvući nas tamo u te predele pa da vidimo da postoji. Kod nas, hvala Allahu dželešanu, nema čega nema. Pored toga pripremamo imanski za Ramazan, mi se pripremamo vam, navučemo kada će trajati Ramazan 6 mjeseci. I kad dođe iftar, mašala te barekela. Nema čega nema. Sofra. Određeni ljudi nemaju toga. I kaže daj da nam dođe da mi budemo postojani u imanu i u islamu. Neko će još bolje izaći musliman i vjernik iz Ramazana, a neko će možda izaći gori. I daj nam gospodaru naš selamet. A to je bezbjednost od svega. Što god možeš zamisliti da bi ti možda moglo štetiti, kažeš gospodar daj selameta. Od toga je došla na riječ kao Allah selamet. Da budeš bezbjedan po pitanju svoje vjere, po pitanju svoje porodice, po pitanju svog imetka, po pitanju zdravlja i svega. Džabe je kad čovjek recimo bolestan, on je opravdan, ne mu treba postiti. Ali ne može on provesti Ramazan onako kako bi trebao. Ili ne znam, imaš određenu prijetnju ili ti nešto drugo nedostaje, sve ti to pokvari mjesec Ramazan. I dalje kaže Resul s.a.v. ti si mjesec upute i dobrote. I gospodaru naš, omogući nam, daj nam taufik, da činimo u Ramazanu ono što voli naš gospodar, sa čime će biti zadovoljan. I onda bi Resul s.a.v. gledao mlađak i govorio bi. Moj gospodar je Allah i tvoj. Jer su neki znači obožavali mjesec, mlađak, mjesec,
I onda se ustvrdite u koja ne, i moj i tvoj gospodar je Allah. I mi se moramo podčiniti njegovim zakonima. Jedan od tih zakona, mlađak ili mjesec, ide rutom kojom je Allah Đelešanu odredio. Ne može se desiti na večer nekad mlađaka ne bi izašao. Pa hajde idi ovom rutom ko ti je Allah odredio, ne, ja lijevo, desno, ne, ićeš ovdje kako ti zacrta. I ne može drugačije. A se on pokorava, ali da se mi pokoravamo, pa da mi idemo onom rutom koja je nama zacrtala naša objava. I zadnje što želim spomenuti, a to je hadis Resula sallallahu alejhi ve selleme, iako nema direktne veze sa Ramazanom, međutim može se ako Boga njegova poruka primijeniti u Ramazanu. A to je zahvalno srce, jezik koji spominje Allaha i supruga koja pomaže čovjeka u njegovom vjerovanju. A može i drugačije supruga. Ali je došlo tako u hadisu. Pa se prenosi od Theubana, znači to je štićenik Resula sa njegovog sluga, kaže bili smo sa poslanikom na putovanju. Pa Allah Đelešanu u suri Teube objavio kuranski ajet u kojem se kaže oni koji gomilaju zlato i srebro, potom ne daju njegov par, ne udjeljuju ga na Allahom putu, zaprijeti im bolnom patnjom. Pa su oni znali onaj koji gomila zlato i srebro i prvenstveno ne dane zekijat, da mu se prijeti sa bolnom patnjom. Pa su oni rekli između sebe, govoreći kažu, po pitanju imetka, zlata i srebra, znamo šta je objavljeno. A onda šta bi bilo najbolje da se sakuplja? Nešto da se ostavi u stranu, pa kada treba čovjeku da on ima to, da zatim potegneš. Šta bi to najbolje bilo? Jer zlato i srebro ne može, jer evo šta je objavljeno. Pa im je Resul sallallahu alejhi ve selleme rekao, znači koji je to najbolji vid imetka ili ono što treba da se ostavi po strani za teške dane. Pa kaže Resul sallallahu alejhi ve selleme, to je srce koje Allahu zahvaljuje, i jezik koji ga veliča i supruga koja pomaže u vjerovanju. Znači to su 3 vrste najboljeg imetka. Iako to nije imetak, kako šta ti jezik koji spominje Allah, koja je to vrsta imetka? Ne možeš ga prebaciti sa računa na račun, ne možeš ga staviti na karticu, koja je to vrsta imetka? Ali vidite kako Resul sallallahu alejhi ve selleme odgovara i na koji način. Ti pitaš o imetku, on ti spomine šta je najbolje. Pa prvo srce koje zahvaljuje. I to je prvi stepen po pitanju zahvaljivanja, jedan najbolji vidova zahvali. Jer ako se to nađe u čovjekovom srcu, kasnije ćeš moći jezikom zahvaljivati isto tako svojim udovima. A to je da ja i ti imamo čvrsto ubjeđenje, svaka blagodat koja je nama data, da li bila vjerska ili dunjaluška, da je to Allah dao nama. Kako ja imam 10 prstiju, ne znam koliko ima ruku, nogu i pamet, sve sam ja to privredio. Pa ima drugi koji su mnogo sposobniji od mene, od tebe, ali nisu privredili. I opet sve da si to privredio, to je opet Allah Đelešanu dao. Hoćeš moći privrediti zdravlje možda? Ima i to negdje se kupi, jer ti ideš, imaš imetka, ali ti se kupi zdravlje kako hoćeš, jel? Ili ko ti je dao uput, ili i to si ti negdje, ne znam, mi smo to privredili, jel? Pa je prva, znači, vrijednost koju spominje Resul sallallahu alejhi ve sellem, a to je srce koje Allahu zahvaljuje. I u koga tako bude srce, on će moći to očitovati jezikom i kasnije će sve svoje što ima od blagodati podrediti u halal. Drugo je jezik koji mnogo Allaha tebareke ve taala spominje. Najveći zikr je Kur'an. I Ramazan je mjesec Kur'ana. Pa bi trebao, znači, uči se Kur'an u Ramazanu ili drugi zikr, da li on koji je sada svojstven, pa kažeš, evo, sad smo rekli dova prilikom viđenja mlađaka, dova prilikom iftara i tako dalje, ili uopšteni zikr.
stakvirullah, subhanallah, tako dalje. Čim je čovjek slobodan da zikri. Ima onako jedna lijepa, ne znam se to što kaže, svoje slobodno vrijeme ispuni sa zikrom. Sad kad sam dolazio kod vas, ne baš ovdje, ali u Göteborg, vjerujte, jedan naš Bošnjak, mislim da je musliman, od Banja Luke do, znači, Göteborga sve je pričao o autima, pričao je o hrani, da jedna žena iza, koja možda na njoj se ne vidi neke obilježe islama, se naljutila, neki naš kaže, pola, on će još više ušutiti. To je neka putovanja 2 sata i 20 minuta. Šta misliš da je taj čovjek zikrio? Ali mi nemamo vremena za to. Kaj, nemam ja kad vremena. Pošto tam daraš 2 sata i 20 minuta, zato možeš. Međutim, jezik će zikriti kad se nađe veličanstvenost Allaha u srcu. Jer onaj koga nekog voliš, puno ga spominješ. Kad neko voli telefon, kaj evo je telefon, samo priča telefon, je tako? Neko drugi, ako ne znam, voli auta, samo o autima priča, sve on zna, i motore, i kubikaž, sve živo zna. A onaj koji voli Allaha dželešanu će ga puno spominjati. I treća stvar je čestita supruga ili suprug koja pomaže insana u Mubarek mjesecu Ramazanu i mimo njega pomaže ga u vjerovanju. Sad ovi koji nisu oženi, ne znam kako, on treba možda Ramazana oženiti pa da se hadis ispuni u njima. A to je kad nastupi mjesec Ramazan da se porodica međusobno postiče. Hajmo, hoćemo na teraviju, bili će na teraviju. Možda suprug sad, eto, prenajeo se pa ne može više da ne me oči otvoriti, da evo sedi na teraviju, žene ga obiće, hajde. Ili ne znam, hajde da učimo Kur'an, pa možda da bude halka u samoj kući, ili daj da nešto pročitamo, ili daj nešto da udjelimo, ili ne znam, hajmo možda na umru, ili hajde u itikaf. Znači ono što je prirodno, što je moguće da čovjek uradi, da to uradi, da se jedni drugi postiču. A ne da se postiču, hajme idi nam kupi, slušaj, kad ja dojem iftar ima da napraviš ovo, on to nabroji, pa to ne može 4 žene napraviti. Ona unica do podne priprema, a posle iftara pere. I onda ti dođeš kada ti nisi klanjala teraviju. On gdje će klanjala teraviju, bola ne vidiš da je ona pala s nogu. Možda sve s tu hranu, nešto pomozi je na neki drugi način, i ti nju, ali da se postičite u dobru, jer je to posticanje najbolje. I s tim ću završiti. Molim Allah te bareka ve taala da se koristimo ono što smo čuli, to bude dokaz za nas, a nas, onda svako dobro. Assalamu alaikum.